Dobojska tvrđava, simbol grada, od sada se nalazi i na poštanskoj marki. Povodom velikog jubileja, 600 godina od prvog pomena grada Doboja u pisanim dokumentima, Pošte Srpske su izdale poštansku marku i to upravo sa motivom po kojoj je ovaj grad vjekovima prepoznatljiv. Autori ove poštanske marke su dizajneri Pošta Srpske. Nominalna vrijednost marke je 90 feninga, a izdanje prati i prigodni koverat na kojem se nalazi više podataka o istoriji grada Doboja. Marka je izdana u 15.000 primjeraka, kao što sam već ranije pomenuo. Marka, kao i svaka druga, služi isključivo za plaćanje poštanskog saobraćaja u inostranstvu i u domaćem poštanskom saobraćaju, a pored toga, budući da je to prigodna poštanska marka, naći će svoje mjesto i u albumima mnogobrojnih filatelista. Na ovaj način svi građani u Republici Srpskoj i u čitavom svijetu bit će u prilici da zajedno sa nama proprate ovaj naš jubilej, ovu našu manifestaciju i da znaju za grad Doboj u narednom periodu, a mi nastavljamo sa nizom drugih manifestacija. Doboj se u istorijskim spisima prvi put pominje u dopisu dubrovačkih trgovaca u kojem obaveštavaju mađarskog kralja Sigismunda o logorovanju vojske pod Dobojskom tvrđavom Usori, a riječ je o 28. junu 1415. godine. To uzimamo kao, znači, neki rođendan grada Doboja. Dobojska tvrđava, koju svi smatraju ili većina ih smatra simbolom grada, starija je. To kažu arheološko-istorijska istraživanja. Dobojska tvrđava, koja je proglašena nacionalnim spomenikom prije 10 godina, uništena je od strane vandala. Donedavno je ovaj spomenik kulture bio bez nadzora. Od prošlog mjeseca odlukom Skupštine grada Doboja tvrđava je na privremeno korištenje ustupljena turističkoj organizaciji ovog grada. Planovi postoje za sanaciju, za uređenje i za ponovno stavljanje u funkciju Dobojske tvrđave. Uz podršku grada za sada imamo određeni dio financija koji će nam obezbijediti, ali osvrnućemo se i na druge fondove. U sklopu obilježavanja 6 vijekova od prvog pisanog pomena grada na tri rijeke pa do 28. juna, dana grada Doboja, bit će organizovano više od 30 manifestacija.